U regionalnom inovacionom startup centru sutra 13. decembra biće organizovana stručna diskusija inovacija na lokalu, podrška i saradnja za jak ekosistem u okviru kampanje inovacije pokreću nacije. Stručnu diskusiju sprovodi program StarTech uz podršku kompanije Philip Morris i u saradnji sa Vladom Srbije. Ovom prilikom iniciraće se dijalog o podsticanju razvoja inovacija na lokalu, organizacijama i programima podrške kao i primjeni inovacija u gradovima i opštinama kao korisnicima, a bit će reći i o ključnim izazovima, preprekama i mogućim rešenjima. Početak je u 12 sati.